Ciljevi kineziterapije zavise od dijagnoze, od stanja bolesti, od faze bolesti u kojoj se nalazi, zavisi od uzrasta pacijenta, od funkcionalnog stanja i od opšteg zdravstvenog stanja. Ali najčešće te ciljeve kineziterapije svodimo na par osnovnih, a to je povećanje mišićne snage, povećanje obima pokreta i poboljšanje funkcije zgloba, rastezanje skraćenih mišića, očuvanje i održavanje pravilnog položaja tela, očuvanje motorne šeme, motornih puteva, odnosno motorne šeme i koordinacija pokreta. Kojih pacijenata praktično u rehabilitaciji je najneophodnija kineziterapija? Ako se držimo slogana da je kretanje život, znači kineziterapija je primenljiva kod svih pacijenata i kod nas indikovanih bolesti koji dolaze, a naravno kineziterapiju propisuje banjski lekar.